na domaćem terenu, što u Doboju, što u Modriči. Ekipa Sloga Meridian ima 7 utakmica i 7 pobjeda. Najbolja domaća ekipa, nisu trenutno kola su zabilježili na Grbavici od Sarajeva, od Željezničara za 1-0, prethodno Sarajevo dobili 3-0 i Široki Brijeg 1-0. Odlična igra Dobojlija u toku ove jeseni. Mnogo bliži su u borbi za Evropu nego u borbi za opstanak. Sada su od te borbe za opstanak udaljeni 11 bodova. 2-0 nakon toga, 14 utakmica bez poraza, 11 pobjeda i 3 remija. Imaju 4 boda više od drugoplasirane ekipe Zrinjskog. A za njih svakako dobar rezultat je što je juče Velež savladao Sarajevo, pa ukoliko borac danas ostvari pobjedu, otići će na 9 bodova razlike u 2-2. U Novom Gradu borac slavio sa 2-1 da bi u posljednjem kolu u Doboju Sloga savladala borac također sa 2-1. Gol je postigao Stojan Vranješ i plasirali se u osminu finala kupa prošlog vikenda. 1-0 savladao Ligmana, Čavić je bio strijelac. Još do kraja sezone imaju 2 utakmice, to je do kraja ove jeseni. Na gostujac prema Jurilju, Šipovac, u napadu je mladi Berbić, do Pavlovića. Druga utakmica ove sezone za Bojana Pavlovića u Premier ligi. I on je loše. 1-0 od 9. minute. Ne uspijevaju domaći igrači dobaciti loptu tu do napadača Berbića. Vodio Dejan Meleg. Evo i sada još jedan gol direktno i slobodnog udarca. Grahovac prema. Još jedan mladi reprezentativac Bosne i Hercegovine. Nišić. Ne uspjeva Berbić, dolazi iz pozadine. Adam Berbić samo 10 minuta nastupa ove sezone u dresu Guč Mazov. Brz je Mrzić, ali ispred njega reaguje Kvržić. Ćelić, oša lopta Ćelića, ponovo Mrzić. 13 golova dok je igrao još u prvoj ligi. Nišić na lijevu stranu. Ćelić, Lukić, ostavlja loptu Grahovcu, desno je Čavić. Sigurna sada prednost. Evo lopte prema Berbiću, evo je svoj intenzitet u odnosu na početak utakmice. Šipovac je također brz. Šipovac ubacuje, Šipovac prema Berbiću i imali gola, ovdje odbija se lopta, ništa na kraju. U prvoj ligi, nekadašnji šampion Premier lige, ide lopta na desnu stranu, Šipovac. Ćelić pa Grahovac. Jokić pa Ćelić. Teško je kontrolisati loptu. Već je teren postao težak. 61-39 posjed lopte. Mrzić. Uzima loptu Srđan Mrzić i kreće u kazneni prostor. Mrzić. Brani Stjepanović. Odbija se lopta na šut. Evo prekršaja. Slobodan udarac. Kvesić je na lijevoj strani. Kvesić. Biće još jedan udarac iz ugla za Slogu. Posljednjih 60.
počinje drugo poluvrijeme, meč 16. kola, Sloga Meridijan Borac 0-4. Čekamo još zvaničnu potvrdu koja je izašao kod Sloge, ali čini mi se da je Baranov. Ne stiže do lopte Jakov Blagajić, Perković. Perković. Tu je Baranov i Šipovac su tu. Dujaković popara prema Šipovcu. Tu su Baranov i Šipovac. 19 u prvom poluvremenu. Izgubljena lopta. I još jedan prekršaj. Mrzić, kombinacije su tu, ne prolazi lopta. Izlazi 60. minut utakmice. Rezultat iz prvog poluvremena 0-4. Grahovac izgubio loptu. Grahovac. Kvesić. Prilazi Dujaković. Mrzić prema Baranovu i još jedan korner je za domaći tim. Bosnić, Baštić i Tahrić se spremaju u igru kod Sloge. Ide lopta prema Hrelji. Hrelja u... Možda ne bi išla u gol, ali tu je dirao Stjepanović. Korner, prilika i odlazi još jedna lopta pored gola. Ta lopta, Baštić. Na lijevu stranu. Bosnić. Bosnić, centar, šut. Ranov. Pao je tu Baranov, traže domaći kazneni udarac. Šmazov ispucava. Izlazi Grahovac. Juril Ćelić. Nišić. Na najboljem putu su da upišu i prvi poraz ove sezone na domaćem terenu. Imali su 17-4 gol razliku do sada. Biti 17-8. Na svom stadionu, ukoliko ostane ovaj rezultat do kraja meča. Ne dolazi do lopte Baranov, Nišić nazad, Šušić, Ćelić. Jurilj, pa Makarić, Makarić na desnu stranu, u sredini terena. Na ovoj desnoj strani se čini da je to malo bolje. Makarić, 10 minuta je do kraja meča, Sloga Meridijan. Nastavit će se napad gostujućeg tima na 10 minuta prije kraja meča. Juril Nišić. Juril, lopta je napustila teren. Bosnić, Šešlak. Evo mladog Šešlaka. Bori se na kraju. Zaustavlja ga Erera.
izbacuje Ćelić. Prema svemu viđeno i u drugom poluvremenu i nije bilo nekih prekida. Imali prilike da Sloga dođe do počasnog gola. Šipovac. Odbija se lopta. Perković i on je izblokiran. Toliko što se tiče ovog susreta. Sloga.